Ovo su vesti 025 Info televizije na početku pregled najvažnijih vesti dana. Na trgu Nikole Tesle održan tradicionalni maturski ples. Apatinski maturanti plesali u isto vreme sa maturantima cele Evrope. Premijer Aleksandar Vučić najavio osetnije povećanje plata u javnom sektoru do kraja godine. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu opreme. Somborski fakultet dobio sredstva pokrajine za održavanje objekta. U ponedeljak promocija najnovijeg romana Ljiljane Habijanović-Đurović u Narodnoj biblioteci Miodrag Borisavljević. Iz sporta izdvajamo, Apatin je nedavno dobio juniorsku prvakinju Balkana u fitnessu. Gošća 025 Info Vesti, Milica Beslać. Za vikend na oblačenje, moguća kiša, Dunav u laganom porastu. Na trgu Nikole Tesle u Apatinu danas je održan tradicionalni maturski ples. Na ovaj način su se apatinski maturanti zajedno sa maturantima cele Srbije priključili velikom evropskom projektu Evropa pleše. Istovremeno, tačno u podne, istu koreografiju uz muziku Johana Strausa Slepi miš plesali su maturanti cele Evrope. Na taj način oni su pokušali da obore Guinnessov rekord iz 2011. godine za najveći simultani ples na svetu, kad je istovremeno plesalo 33.202 plesača. Manifestacija pod nazivom Evropski kvadril Dance Festival ili maturski ples u Srbiji je počela 2005. godine, a prvi grad koji se priključio ovom projektu Plesnog saveza Slovenije bilo je Kraljevo, najvećom zaslugom njihovog bratskog grada Maribora. Posle Kraljeva 2006. godine priključio se Niš, a od 2007. i mnogi drugi gradovi, među kojima i Apatin. Svi maturanti plešu, a muzika se najčešće emituje preko satelitskog radija i svi evropski gradovi plešu u isto vreme, tačno u podne. Nekoliko minuta pre podneva mladim plesačima se obratila zamjenica predsjednika opštine Dubravka Korać. Dragi maturanti, dragi roditelji, čast mi je što sam danas ovde i posebno mi je drago iz razloga što sam nekima od vas imala priliku da predajem. Čestitam vam završetak srednje škole, čestitam vam to što ste pozitivni, veseli što ste danas ovde i zaista vam želim mnogo uspeha na fakultetu. Ono što je najbitnije jeste da je Apatin vaš grad, da kada završite fakulteta mi ćemo svakako da se potrudimo sve što možemo da vam pomognemo i da vas podržimo. Ja vas očekujem ovde, očekujem da se vratite, očekujem da nas zamenite jednom ovde. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je prilikom gostovanja u Odžacima najavio mogućnost da plate u javnom sektoru do kraja godine budu povećane za 10%. Vučić je na svečanosti povodom otvaranja novog pogona kompanije za proizvodnju preslaka za automobilska sedišta Magma u Odžacima rekao da će biti povećane i penzije, a sve to je moguće zato što je kreiran uspešan ekonomski ambijent, jer je država likvidna i nema problema s budžetom. Kako je on istakao, privatni sektor stiže javni, jer je u proteklom periodu povećavao plate više od javnog sektora. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo je raspisao konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za preradu voća, povrća, grožđa, proizvodnju vina i jakih alkoholnih pića na teritoriji Vojvodine za 2017. godinu. Na konkursu će biti dodeljeno ukupno 50 miliona dinara, a maksimalan iznos bespovratnih sredstava iznosi 2 miliona dinara, odnosno 2,2 miliona ukoliko je podnosilac prijave žena ili lice mlađe od 40 godina, odnosno ukoliko se investicija realizuje na području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Predmet konkursa je dodela bespovratnih sredstava za novu opremu, za sušenje, zamrzavanje, blanširanje, pasterizaciju, sterilizaciju proizvoda od voća i povrća, opremu za proizvodnju vina i jakih alkoholnih pića i opremu za prijem, preradu, punjenje i pakovanje proizvoda od voća, povrća, grožđa, vina i jakih alkoholnih pića. Pravo na podsticaje ostvaruju fizička i pravna lica upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava. Privredno društvo može ostvariti pravo na podsticaje ako je razvrstano u mikro i malo pravno lice, a zemljoradnička zadruga ukoliko je razvrstana u mikro, malo i srednje i veliko pravno lice,
u skladu sa zakonom kojim se uređuje računovodstvo. Predsjednik vlade Vojvodine Igor Mirović je uručio ugovore vredne 48 miliona dinara za održavanje objekata predstavnicima fakulteta, visokih škola i studentskih centara Vojvodine, a među kojima je i Sombor. Ta sredstva opredelio je putem tri konkursa u 2017. godini Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, a novac je dobila 21 ustanova. Prema propozicijama konkursa, sredstva su opredeljena za sufinansiranje tekućih popravki i održavanje zgrada, objekata i opreme ustanova visokog obrazovanja, potom za sufinansiranje tekućih popravki i održavanje zgrada, objekata i opreme ustanova studentskog standarda, kao i za sufinansiranje nabavke mašina i opreme ustanovama visokog obrazovanja. Mirović je tom prilikom izjavio da su u ovoj godini značajnije povećana sredstva za održavanje i opremanje objekata visoko obrazovnih institucija. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost Zoran Milošević izjavio je da je dodelom ugovora zaokružen veoma važan proces koji treba da doprinese unapređenju rada visokoškolskih ustanova i studentskog standarda. U ponedjeljak 22. maja u Apatinskoj narodnoj biblioteci Miodrag Borisavljević bit će održana promocija najnovijeg romana Onda je došla dobra vila, poznate spisateljke Ljiljane Habijanović-Đurović. Knjiga opominje mlade da će im slobodu dati samo oni koji ih istinski vole, a da svi ostali koriste obećanja u slobodi da bi ih zarobili. Roman Onda je došla dobra vila podsjeća na neka važna pitanja koja moraju da postavljaju sebi i na ona najvažnija, gdje je, s kim je i šta radi moje dete. Mladi žele život kao u reklami za Coca-Colu. Žele zabavu, smeh, muziku, ljubav. Skloni su pobuni, žele slobodu, ali oni su istovremeno i neiskusni, lakoverni, nesigurni i povodljivi, pa ih je lako zavesti slatkim rečima i praznim obećanjima. Lako ih je prevariti, lako ih je odvući u alkoholizam, narkomaniju, prostituciju, kriminal i ono najgore i najpogubnije, sektu. Lako je zarobiti im umove, oteti duše. Upravo to se događa mladom junaku romana. Ljiljana Habijanović-Đurović je najuspješnija srpska spisateljka u inostranstvu posle 2000. godine. Objavila je 30 knjiga na 13 jezika, češki, italijanski, grčki, hrvatski, makedonski, francuski, mađarski, bugarski, ukrajinski, ruski, rumunski, beloruski i gruzijski, i to sve u 45 izdanja. Njen rad je predstavljen u uglednim književnim časopisima, a više studenata slavistike ima za temu svojih diplomskih i magistarskih radova upravo njena dela. Književno veče sa Ljiljanom Habijanović-Đurović počinje u 19 sati. Iz opštinskog kulturnog centra obaveštavaju pozorišnu publiku da se predstava Sestre Karamazove Narodnog pozorišta iz Sombora, koja je trebala biti odigrana u petak 26. maja, otkazuje zbog bolesti glumice. Fitnessom je počela da se bavi u prvom razredu osnovne škole. Godinama je trenirala u Apatinskom klubu Kleopatra, a sada je članica fitness kluba Beam Gym iz Barajeva. Fitness je počela da gleda putem videomaterijala na internetu. Još kao devojčica pokazala je veliku zainteresovanost za ovaj sport i znala je da će tu da se pronađe. Već 9 godina trenira i nada se da će još dugo biti aktivna. Milica Beslać za 025 Info ističe nesebičnu podršku porodice i okruženja. Kada imaš iza sebe nekoga ko ti pruža punu podršku, više zavoliš to što radiš i imaš apsolutno veliku mogućnost da sve ostvariš što želiš. Ja imam podršku svojih roditelja i svojih trenera Dragane Pezelj i Eve Korolije. Ovim putem se zahvaljam njima. I imam trenera iz Barajeva koji mi preporučuje ishrane i preparate koje treba da uzimam i koji mi govori sve za vežbe i za dalje šta treba da radim, tako da se ovom prilikom zahvaljujem i njemu, Zoranu Jovanoviću,
i naravno najviše svojim roditeljima koji su mi sve ove godine pružili punu podršku i pomogli mi da dođem do ovog rezultata. Aktuelna juniorska balkanska šampionka ističe da posebno pamti svoj prvi uspeh, odnosno zlatnu medalju u Bačkoj Topoli na prvenstvu Vojvodine 2013. godine. Kada se popnete na to pobedničko postolje, osjećaj je zaista sjajan. Volja i želja rastu sa uspesima i medaljama i pokazuju mi da mogu svakodnevno da napredujem. Trudit ću se maksimalno da i u narednom periodu postižem što bolje rezultate. Milica ističe da je za jedno fitness takmičenje potrebno mnogo truda, rada i ozbiljnih priprema. 3 mjeseca ranije program ishrane se posebno usklađuje, a treninzi su konstantni tokom cele godine, odnosno kontinuirani i kada nije takmičarska sezona. Kao što smo rekli, veliki uspjeh Milica, koja je rođena 2001. godine, postigla je na nedavno završenom Balkanskom šampionatu koji je održan krajem aprila u Baru. Pre Balkanskog prvenstva bile su kvalifikacije za Balkansko na državnom prvenstvu, tu sam osvojila isto zlato. Balkansko prvenstvo je jedno jako lepo iskustvo i nova poznanstva i sve to. Bilo je 11 zemalja ispred svake reprezentacije je bila jedna devojka za, na primjer, moju kategoriju, pa neki dečko za neku drugu. I ja sam izašla kao predstavnica kategorije fitnessa žene ispred reprezentacije Srbije. I kao što sam već rekla, predivno iskustvo i nova poznanstva i sve to, i bilo je jako lepo i konkurencija isto bila žestoka, onako baš, i prosto sam oduševljena svojim rezultatom. Milica za kraj razgovora ističe da ima jako veliku želju da se i u narednom periodu bavi fitnessom na najvišem nivou i ističe volju i ljubav prema ovom sportu kao ključ svih dosadašnjih uspeha. Po najavi prognostičara za dane vikenda se očekuje postepeno na oblačenje, u nedjelju moguća kiša uz grmljavinu, najviša dnevna temperatura do 27 stepeni. Nivo Dunava kod Apatina danas je bio 360 cm, za subotu se očekuje porast nivoa reke do 367 cm. Evo nas na kraju i ovog izdanja vesti, ali pre odjave pogledajmo najvažnije vesti dana. Na trgu Nikole Tesle je održan tradicionalni maturski ples. Apatinski maturanti plesali u isto vrijeme sa maturantima cele Europe. Premijer Aleksandar Vučić najavio osjetnije povećanje plata u javnom sektoru do kraja godine. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava za kupovinu opreme. Somborski fakultet dobio sredstva pokrajine za održavanje objekta. U ponedjeljak promocija najnovijeg romana Ljiljane Habijanović-Đurović u Narodnoj biblioteci Miodrag Borisavljević. Iz sporta izdvajamo, Apatin je nedavno dobio juniorsku prvakinju Balkana u fitnessu. Gošća 025 Info Vesti, Milica Beslać. Za vikend na oblačenje moguća kiša, Dunav u laganom porastu. Poštovani gledalci, bile su ovo još jedne vesti 025 Info Televizije. Hvala vam na pažnji i poverenju.